Na biračkom mestu u broj 8 u opštini Brus, tačno 11 časova, glasala je predsjednica privremenog organa opštine Brus Valentina Milosavljević sa porodicom. Predsjednika biračkog odbora na biračkom mestu u broj 8 Sašu Ćurčića pitali smo kako protiče glasanje. Biračko mesto broj 8 u Brusu je otvoreno tačno u 7 sati bez ikakvih problema, sve redovno prekontrolisano i sve teče u najboljem redu. Pravo glasa na parlamentarnim izborima ima 1034 građana Brusa, a na lokalnim izborima 1042. Trenutno do sada do 11 sati je izašlo oko 130 građana na glasanje, to je otprilike negde oko 10% i za sada sve teče u najboljem redu. A kada očekujete veći dolazak birača? Veći dolazak birača očekujemo možda posle 3-4 sata, pošto je danas nedelja, možda ljudi odmaraju pa će kasnije da dođu na glasanje. Nadamo se da će do kraja dana sve da ostane u najboljem redu, da neće biti nikakvih problema i da će sve završiti dobro.